Leskovačka lokalna samouprava nijednu ulicu u gradu i okolini do sada nije uradila bez svih potrebnih dozvola. Prvo se radi vodovodna i kanalizaciona mreža, zatim asfaltiranje i na kraju led osvetljenje, kazao je prvi čovek grada Goran Cvetanović. Finansijski nikome ne ostajemo dužni jedan jedini dinar. Sve plaćamo u zakonskom roku u Rino, u roku od 45 dana i ne ostaje nikada ni jedan dinar dugak, što je bilo karakteristika ranije, da je uglavnom jedna firma izvodila radove, da je držala monopol, da se avansno plaćalo i da je uvek ostalo problemi oko imovinsko-pravnih odnosa. I ono što je najbitnije, uvek ste mogli da primetite i uvek ste konstatovali vi kao novinari, a i sugrađani se slagali sa vama, da ste radili slučaj u izbornom ciklusu. Vi vidite da mi u kontinuitetu radimo bez obzira da li je izborni ciklus ili nije, da li je letni period, zima, kako vremenski uslovi dozvoljavaju, tako i mi sa malo para mislim da postižemo velike efekte. Radovi na izgradnji igrališta u osnovnoj školi Kosta Stamenković ušli su u završnu fazu. Njihova vrednost je 4 miliona dinara. Grad je u prethodne dve godine uložio 10,5 miliona dinara za zamenu kompletne stolarije i energetsku sanaciju zidova ove škole. Ja se pitam, kako je moguće recimo to, ta škola, ja u blizini živim, nikada niko od mojih nije bio učenik te škole, uvijek smo išli u osnovu školu Sesto Marković, kako je moguće da završimo stazu Dane Korica? Kako je da završimo nivejno igralište? Da napravimo streljanu? Da kompletno zamenimo stolariju? Sve su to posebne faze i posebni segmenti. Da energetsku efikasnost kompletno uradimo, evo igralište. Sve segmente smo uradili, samo eto, na osnovu jedne škole, a vaša deca su takođe išla u tu školu. Pitam se kako je moguće da niko nikada ranije, makar jedan od tog segmenta nije uradio, a bili su po 4-5 gradonačelnika, predsednika iz iste političke opcije ili iz raznih političkih opcija. Znači, nasleđen dug 2 milijarde, finansijska disciplina napravljena, imamo i dalje tegobe koje imamo i isključivo su vezane za prošlost. Zato što sudske presude, blokade iz tog perioda, tužbe i tako dalje, ali ne obaziramo se na to, gledamo budućnost i čini mi se da svi polako vide da se izgled grada kompletno menja i da ni jedan segment ne zostavljamo. Niti privredni ambijent, niti firme, niti komunalnu infrastrukturu, niti vodovodnu mrežu, apsolutno radimo na svim poljima, a i ono što je evidentno i higijena grada je dignuta na viši nivo. I mene je zaista zadovoljstvo što sa svojim timom možemo da prezentujemo sve ovo u jednom kratkom danu, da i centar grada radimo, ali da radimo nešto što nije strogi centar grada, a pri tome ne zapostavljamo ni Vučje, ni Gradelicu, ni Brestovački kraj. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Vlade Republike Srbije saopštilo je danas da je u Srbiji trenutno aktivno 10.576 gradilišta, a da je samo u poslednja tri meseca otvoreno još približno 2.000 novih gradilišta na kojima se izvode radovi. U saopštenju se navodi da su to pokazali podaci sistema za elektronsko podnošenje zahteva za građevinsku dozvolu SEOR u skladu sa kojima je svako 10. gradilište na teritoriji Beograda. Prema podacima SEOR-a na dan 18. aprila 2017. godine u Srbiji bilo aktivno ukupno 8.448 gradilišta, što znači da je do kraja drugog kvartala taj broj povećan za približno 20%. Analizom SEORO sistema utvrđeno da u Srbiji ukupno podneto 14.695 zahteva za prijavu radova, a pozitivno je rešen 12.301 zahtev. Podneto je i 2.045 zahteva za prijem završetka objekta u konstruktivnom smislu, od čega je usvojeno 1.725 zahteva. Pomoćnik ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Darinka Đura navela je da na osnovu svih ovih informacija zaključeno da je u Srbiji trenutno aktivno oko 10.576 gradilišta, jer toliko ima pozitivno rešenih zahteva. Ukupan broj aktivnih gradilišta koja su u nadležnosti Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture je 108. Ukupan broj aktivnih gradilišta u 7 najvećih gradova u Srbiji, uključujući broj onih u nadležnosti resornog ministarstva, je 2923, što je 27,63%. Najviše se gradi u Beogradu, da je trenutno aktivno 1111 gradilišta, što je 10,5% od njihovog ukupnog broja. Sledi Novi Sad sa 723 gradilišta, zatim Niš sa 2016, Subotica sa 244, pa Kragujevac sa 213 gradilišta. Na teritoriji grada Čačka aktivno je 160 gradilišta, a u Leskovcu 148, precizira se u saopštenju.
Planinarsko-biciklistički klub Zmaj s rada na Izbojniku uz podršku opštine Bojnik u okviru kulturno-turističke manifestacije Bojničko leto organizuje planinarsku akciju četvrti međunarodni uspon na Radan, planinarski događaj koji je postao tradicionalan. Planina Radan prostire se na jugu Srbije između oblasti Toplice i Pusta reka. Okružena je planinama Sokolovicom, Arbanaškom planinom, Pasjačom, Vidojevicom i Goljakom. Granice Radana su reke Toplica na severu i Jablanice na jugu. Radan je uglavnom obrastao stoletnom listopadnom šumom, na pojedinim delovima i mičetinara, a i pašnjaka. Najviši vrh Radana je Šopod sa visinom od 1409 metara, pored njega tu su još Petrova gora sa 1150 metara, Kamen sa 954 i Sokolovi sa 1370 metara. Ove godine Planinarsko-biciklistički klub Zmaj sa Radana organizuje uspon na Petrov vrh i kamen koji se inače nalaze na grbu kluba. Zbog blagog terena i ne prevelike visinske razlike od oko 520 metara, staza je dostupna planinarima i izletnicima svih uzrasta i svih nivoa planinarskog iskustva. Mesto okupljanja i poleska je selo Borince koje se nalazi na udaljenosti od 17 km od Bojnika u samom podnožju planine Radan. Asfaltni put do sela Borinca je vidno obeležen i moguće je doći automobilima, kombijima, autobusima i drugim prevoznim sredstvima. Detaljnije informacije mogu se dobiti na web strani sela Borince. Staza do Petrovog vrha, dužina 15 km, visinska razlika 520 i spada u srednje teške staze. Staza vozi i kroz selo Borince, pored seoske crkve, zatim kroz mahalu Ostatovci sa starim kućama, kovanicama preko šumskih puteva, kroz kamenu šumu do vrha Petrova gora koji je šumovit i gde je temperatura niža za 15 stepeni u odnosu na temperaturu u podnožju planine i na kome se nalazi crkva posvećena Svetom Petru i Pavlu. Nekoliko stotina ljudi okupilo se juče na druženju u kojoj je Gradski odbor Srpske napredne stranke Leskovac organizovao na kupalištu Vučiju. U opuštenoj atmosferi uz muziku i posluženje posetioci su uživali u lepotama najpopularnijeg izletišta u Leskovcu i okolini. U stranačkim aktivnostima Gradskog odbora Srpske napredne stranke Leskovac učestvuje veliki broj građana, pre svega mladih ljudi. Na ovaj način želili smo da im priredimo nešto drugačije, a nastojaćemo da ovako druženje postane praksa, kažu Gradskom odboru Srpske napredne stranke Leskovac. Inače, grad Leskovac je u saradnji sa Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacije u toku prošle godine uložio 8 miliona dinara za uređenje ovog kupališta. Na reci Vučijanke 1903. godine sagrađena je hidroelektrana Vučije, koja je druga po starosti hidroelektrana u Srbiji. Poljoprivrednici prema zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju su jedno od tri kategorije obavezno osiguranih lica. Za lica koja istovremeno ispunjavaju uslove za osiguranje po više osnova, utvrđen je prioritet osnova osiguranja, tako da postojanje zaposlenja isključuje osiguranje po osnovu istovremenog obavljanja samostalne ili poljoprivredne delatnosti, kaže savjetodavac Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Leskovac Mirjana Petrović i dodaje. Osiguranici i poljoprivrednici su lica koja se bave poljoprivrednom delatnošću. Ako nisu osiguranici, zaposleni, osiguranici samostalnih delatnosti, korisnici penzija i na školovanju. Obavezno je osiguran nosilac poljoprivrednog domaćinstva, odnosno najmanje jedan član domaćinstva, a dobrovoljno ostali članovi domaćinstva. Svojstvo osiguranika poljoprivrednika se stiče danom početka i prestaje danom prestanka obavljanja poljoprivredne delatnosti. Ono se ne može steći pre navršenih 15 godina života i utvrđuje se na osnovu prijave na osiguranje i odjave na osiguranje. Svojstvo osiguranika poljoprivrednika može mirovati najduže 5 godina u toku osiguranja iz objektivnih razloga, elementarne nepogode, bolest ili porodiljsko odsustvo, s tim što se to ne može biti uzastopnih 5 godina. Obavezno penzijsko i invalidsko osiguranje poljoprivrednika uvedeno je 1. januara 1986. godine. Neki osiguranici još uvijek nisu upoznati sa tim da imaju prijevu na osiguranje i obavezu uplate više stotina hiljada dinara doprinosa. Danas dug poljoprivrednika po osnovu penzijskog i invalidskog osiguranja iznosi 155 milijardi dinara, 40% glavnica i 60% kamata, što predstavlja veliki problem pa je neophodna hitna reakcija na nadležnih organa.
Vreme sutra, pretežno sunčano i veoma toplo, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Duvaće slab zapadni i severozapadni vetar. Jutarnja temperatura kretiće se od 16 do 23, najviše dnevno 34 do 37 stepeni. Do ponedeljka biće veoma toplo sa maksimalnom temperaturom u većini mesta 35 do 38 stepeni. Od utorka se očekuju pljuskovi sa grmljavinom, pojačanim severozapadnim vetrom i osetnim padom temperature. U sredu će biti promenjivo oblačno i svežije, na severu i zapadu uglavnom suvo, a u ostalim krajevima mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Nastavlja se i period sa nepovoljnim uticajem biometeoroloških prilika na hronične bolesnike i meteoropate. Poseban oprez savjetuje se srčanim bolesnicima, a meteoropatske reakcije su moguće u vidu nervoze, malaksalosti i glavobolje.